U nedelju 25.2018. godine održano je drugo kolo kadetske lige Centar na vodenoj akumulaciji Panj kod Smedereva u organizaciji Kluba sportskih ribolovaca Jezeva iz Male Krsne. Učestvovalo je 7 ekipa sa po 3 takmičara raspoređenih u 3 sektora. Ekipu organizacije sportskih ribolovaca Smuđ iz Požarevca predstavljali su Kosta Radosavljević koji je pecao na poziciji broj 12, Stefan Stevanović pecao je na poziciji broj 19 i Vukan Miletić na broj 5. Ekipa sportskih ribolovaca Smuđ iz Požarevca osvojila je 14 negativnih poena, kako se kaže u takmičarskom ribolovu, što je bilo dovoljno za sjajno 4. mesto. Stefan Stevanović osvojio je bronzanu medalju u pojedinačnoj konkurenciji i bio je 3. u svom sektoru, Radosavljević 4. u svom sektoru i Miletić 7. Pecalo se u teškim uslovima preko trave u dubokoj vodi od preko 5 metara, a od riba hvatao se cverglan, sitna srvemperka i sunčica. Bronzana nagrada izmakla je za par desetina grama. Ekipa organizacije sportskih ribolovaca Smuđ je i najmlađa ekipa u ligi, gde 2 takmičara imaju po 10 godina, a jedan 11, tako da u konkurenciji takmičara do 14 godina ovo predstavlja više nego dobar rezultat. Pored dečaka stajao je stručan tim Smuđa, a sastavljen od Radosavljevića, Stankovića, Đorđevića i Tošića, koji su svojim savetima pomagali i bodrili da se što bolje otpecaju 3 sata koliko je trajalo takmičenje. Predsednik Udruženja ribolovaca Smuđ Slavoljub Radosavljević zahvalio se i roditeljima koji su i ovog puta bili neizostavni deo ekipe.